Danas sam bio na takmičenju u školi Slavnović. Prvo mjesto zauzela je škola Bukinje, a drugo Brčanska Malta. Evo ovako, u programu informatika program informatika objašnjava sve o računaru. Ima ovako, uvod u informatiku koji je osnovao računara, to je Bill Gates. Zatim generacije računara od prve do pete. Ima tako. Imamo hardware, u njemu se nalaze matična ploča, procesor, hard disk, grafička kartica, memorija i ostalo. Zatim imamo Microsoft Office, u njemu se nalaze Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Outlook i Microsoft PowerPoint. Imamo internet, uvodno šta piše internet i imamo istoriju o internetu. Imamo samostalno sklapanje računara, korak 1 do koraka 7. To nam sve sa slikama objašnjava je od koraka 1 do koraka 7. Tu su sve slike kako treba da se sklapa računar, sve lijepo slikato. Zatim imamo USB port, tako dalje. Nemoj se bagati. Šta mi snima?